Andro, skupa smo bili započeli Žnjan, dobro se sjećaš kad je bilo. Okay. Jel možeš reći kako je to u biti se počelo i kakvi ste izazovi? Bilo je krvavo, borili smo se kao što ćeš se i ti boriti sad za mjesec dana i imaš veliki posao, moraš otplatiti sve ove dugove koje je diga Puljak jer je poskupija gradnju Žnjana za 15 milijuna eura jer se baca milijunima kada su mu čačini. Slažem se s tobom, projekt je besportivno poskupljen 15 milijuna eura, ali druga faza je neupitna, nije pripremio i ja ću osobno pripremiti od hotela Amfora do Dujlova i ono što nam je na čast, a skupa smo isto radili, je šetnica koja se sada diči, ona je u fazi izgradnje, ali znaš šta nije napravio? 150 metara šetnica će doći do samoga svoga kraja, koja je u ingerenciji vodovoda, a 150 metara je treba grad. Naša je napravio. Ništa. Zašto? Jer nema ništa pripremljeno. On ništa ne ostavlja nama od 1.6. da možemo nastaviti dalje raditi. Tomo, moraš mi nešto obećati. Šta, Andrej? Ovi križ moraš staviti u središte samoga Žnjana kako je to pokojni čovjeko Ivanišević s kojim sam zajedno vodio ovi projekat i zamislio. A šta Puljak odbio napraviti. Ja ti, Andrej, stvarno 100% obećavam taj dio i ne samo zbog čovjeke, nego i zbog Svetog Ivana Pavla II, ali i zbog 100.000 Splićanki i Splićana koji su pohodili svetu misu Ivana Pavla II. Kako treba to?